Za komentar o aktuelnoj krizi obratili smo se ambasadama Njemačke i Velike Britanije u našoj zemlji. Ove dvije zemlje koje su kreatori novog pristupa Evropske unije prema Bosni i Hercegovini razočarane su i zabrinute zbog aktuelne krize u federaciji. Sa velikom zabrinutošću vidimo kako zemlja ide ka situaciju u kojoj neće biti funkcionalna vlada. Trenutna situacija je te sposobnosti političkih elita da konačno u interesu građana Bosne i Hercegovine ostvare konkretne rezultate. Umjesto da nastave sa ličnim i stranačko-političkim motivisanim borbama i tako paralizuju vladu. Kao i drugi, veoma sam razočaran ovom posljednom krizom u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Sada, kada je na snagu stupio sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, Bosna i Hercegovina se nalazi pred novim dužnostima na kojima vlasti trebaju početi postizati rezultate. Pozivamo sve stranke da prestanu sa međusobnim prepirkama po pitanju pozicija i političkih namještenja i da se usredoče na reforme i njihovu provedbu kako su obećali u zajedničkoj izjavi. Građani Bosne i Hercegovine su ti koji će najviše osjećati osjetiti posljedice kontinuirane političke paralize. Politički lideri moraju preuzeti odgovornost i ispuniti svoje obećanja. Više nema vremena za gubljenje.